Srbija je od Rusije kupila 6 najmodernijih PVO sistema Pancir S1, javili su ruski mediji. Kako je obavljeno, kompletna baterija ovog raketnog sistema pre kraja ove godine bit će u punoj operativnoj upotrebi srpske vojske. Beograd i Moskva su ugovor o nabavci i isporuci moćnog oružja potpisali prošle godine, a njegova realizacija je uveliko u toku, piše Sputnik i navodi da se prve isporuke sistema Pancir očekuju već krajem februara. Isporuka će biti realizovana krajem februara. Jednu bateriju, inače, čini 6 sistema Pancir S1, koji imaju od 2 do 6 lansera. Rusija i Srbija zaključile su ugovor o nabavci jedne baterije Pancira S1, potvrdio je juče ruski izvor iz oblasti vojno-tehničke saradnje. Sporazum za jednu bateriju zaključen je prošle godine, precizirao je izvor i dodao da će prve isporuke sistema biti krajem februara, shodno uslovima ugovora. Ruski portal podsjeća da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić krajem oktobra prošle godine na vojnim vežbama Slovenski štit govorio o nabavci pancira, ali da se tada pričalo samo o jednom raketnom sistemu. Osim toga, dodaju, istom prilikom šef srpske države naglasio želju da u službi stavi i moćni PVO sistem dugog dometa tipa S-400. Rusija i Srbija zaključile su ugovor o nabavci jedne baterije sistema za protivvazdušnu obranu Pancir S1, a realizacija je već započela. Jednu bateriju čini 6 sistema Pancir S1. Kako kažu vojni eksperti, u realnim situacijama njihove taktičko-tehničke karakteristike čine ih idealnim sredstvom za odvraćanje od napada. Pancir S1, inače, izuzetno uspešno se pokazao u Siriji. General Vladimir Lazarević, bivši komandant Prištinskog korpusa Vojske Jugoslavije tokom bombardovanja 1999. godine, kaže: "Kupovina pancira S1 zaista je značajna jer podrazumeva dalju modernizaciju našeg PVO. To je vredan i moćan sistem na srednjim daljinama i visinama, što je za naš prostor i uslove više nego potrebno i odgovarajuće." Pancir S1 je kompleksan sistem koji može se upotrebljava za gađanje različitih ciljeva u vazdušnom prostoru od bespilotnih letelica preko aviona do raketa i raketnih projektila. Koliko znam, u toku ove godine sistem će biti u operativnoj upotrebi. General Lazarević ističe i da bi NATO imao neuporedivo veće gubitke da smo pancir imali 1999. godine. Dragomir Anđelković, politički analitičar, također ocjenjuje da je ovo dobra stvar za Srbiju. "Modernizujemo svoje sisteme za PVO koji su zastarili i nasljeđeni iz vremena SFRJ. Pancir je modern i kvalitetan sistem, dobro je da ga imamo, kao što je dobro i to što kupujemo helikoptere od zapadnih zemalja. Treba sa raznih strana da kupujemo oružje kako bismo ostali vojno-politički neutralni", podlači Anđelković. Ruski portal također navodi da je Srbija najveći uvoznik ruskog naoružanja i vojne tehnike u Evropi. "Naša zemlja je do sad kupila 7 helikoptera Mi-17 i Mi-35, dok je kao donaciju dobila 6 lovaca MiG-29 i 10 od ukupno 30 oklopnih transportera BRDM-2MS. Komentarujući ove navode, vojni analitičar Vlade Radulović kaže se upravo završava nabavka artiljerijsko-raketnog sistema koja je počela još pre nepune 2 godine. "Kupovinom jedne kompletne baterije pancira, Srbija će nakon dugo godina ojačati pre svega svoju trupnu PVO, ali i nastaviti sa modernizacijom i jačanjem oružanih snaga u skladu sa ranije usvojenim planovima. Ne treba izgubiti iz vida da je ovo nastavak vojno-tehničke saradnje koju imamo sa Ruskom federacijom. Po skladu s tim, u godinama koje su pred nama, možemo očekivati da u naše oružane snage uvedemo još sličnih ili po karakteristikama još naprednijih sistema", podlači Radulović. Bezbednosni stručnjak Milan Petrić ocenjuje da je nabavka ovog odbrambenog sistema od velike važnosti za čuvanje naše države. "Pancir je namenjen prvenstveno zaštitu objekata i odbranu od aviona, raketa, izuzetno je efikasan za odbranu od bespilotnih letelica koje smatraju vidom modernog ratovanja. Kao takav, bio bi nam veoma koristan u nekom pokušaju reprize agresije iz 1999. godine. Pancir dejstvo može ostvariti u pokretu i pokazao se kao vrlo efikasan sistem. Pozdravljam nameru naših institucija u modernizaciji odbrane države i građana", zaključio je Perić. A da su odnosi između Srbije i Rusije, posebno u vojnoj sferi, vrlo bliski i pouzdani, smatra ruski vojni ekspert Viktor Litovkin. "Srpska vojska je navikla da koristi oružje ruske i sovjetske proizvodnje. Srbija sa zadovoljstvom sarađuje sa Rusijom.
Isporuka naših sistema protivvazdušne odbrane Pancir S1 nije jedina. Mi smo nedavno isporučili Srbiji avione MiG-29 i imamo zajednički program za isporuku naoružanja Srbiji. Isporučili smo motorizovanu tehniku i tenkove, rekao je Litovkin. On je podsjetio da se Rusija ne bavi dobrotvornim akcijama, ali da isporučuje Srbiji naoružanje koje ona može da plati po povoljnim cenama. Zato Srbija kupuje oružje koje može da plati. Međutim, to je prilično pouzdano i efikasno oružje koje će pouzdano zaštiti vazdušni prostor Srbije, naglasio Litovkin. Rusko i sovjetsko oružje odavno je prisutno u Srbiji i postoji veliko poverenje u njega. Srpski vojnici dobro vladaju ruskim naoružanjem. Odnosi između Srbije i Rusije, posebno u vojnoj sferi, vrlo su bliski i pouzdani. To jest, zajedno smo više puta izvodili zajedničke vojne vežbe. Iako želi da sarađuje s Europskom unijom, Srbija kategorično odbija da uđe u NATO, jer je nemoguće stupiti u organizaciju koja je pre 20 godina bombardovala zemlju i vratila je u kameno doba, zaključuje ruski ekspert. Ruska federacija planira da pomogne Belorusiji u remontu i modernizaciji 6 lovaca MiG-29 do nivoa kategorije 4+, za nakradni izvoz u Srbiju, rekao je za Sputnik, izvor u oblasti vojno-tehničke saradnje. Pomažemo Belorusima u remontu i modernizaciji 6 aviona MiG-29 do nivoa MiG-29M2, rekao izvor agencije. 96 K6 Pancir S1 je protivvazduhoplovni hibridni raketno-topovski sistem krakodometa. On je namenjen za zaštitu civilnih i vojnih objekata od napada svim savremenim i perspektivnim sredstvima vazdušnog napada. Efikasan je u svim meteo uslovima, bez obzira na doba dana, pri masovnoj upotrebi protivničkih sistema za protielektronsku borbu. Raketama može da gađa ciljeve na daljini do 20 km, visini od 15 km, dok topovima pokriva daljinu do 5000 metara. Topovi dejstvuju brzinom od oko 4800 granata u minuti. Zahvaljujući svojoj univerzalnosti, sistem se može upotrebiti i protiv kopljenih i nadvodnih ciljeva. Pancir sa svojom elektrooptičkom stanicom, ojačanom termovizijskom kamerom izuzetnog kvaliteta, može da otkrije neprijateljsku živu silu i njegovu oklopnu tehniku kilometrima daleko. Pri tome, za uništenje otkrivenih kopljenih ciljeva, on koristi automatske topove 2A3-8M, a izuzetno velike gustine paljbe. Kratkotrajni pritisak operatera na okidač ovih topova dovodi do toga da u delovima sekunde ka neprijatelju poleti nekoliko desetina pancirno zapaljivih razornih i razorno obeležavajućih granata u kalibru 30 mm. Efektivni domet ovih topova za uništavanje ciljeva na zemlji dostiže čitavih 5 km. 2A38M predstavlja dvocevni protivvazdušni automatski top. On je razvijen na bazi avionskog topa GŠ-30. Top je opremljen jedinstvenim sistemom vodenog hlađenja, čime se obezbeđuju stabilni uslovi koji omogućavaju veliku gustinu vatre. Borbena kadenca jednog topa iznosi čitavih 2500 granata u minuti, a brzina granate na ustima cevi dostiže 1000 metara u sekundi. Efektivni horizontalni domet ovog topa iznosi oko 5000 metara. U sastav protivvazduhoplovnog kompleksa Pancir ulaze dva ova topa, čime je borbena kadenca dostigla izuzetnih 5000 granata u minuti. U okviru raketnih pukova brigada PVO se nalaze baterije i divizioni Pancir koji imaju zadatak da štite raketne sisteme velikog dometa S-300 i S-400. Njihova osnovna namjena je odbrana ovih sistema od protivničkih krstarećih raketa, klasičnih i pametnih aviobombi, kao i bespilotnih letelica. Međutim, pozicije ovih dosta glomaznih sistema vrlo lako mogu da budu ugrožene i od strane protivničkih diverzantskih grupa. Cela situacija se dodatno usložnjava ako se zna da su danas ove grupe opremljene veoma mobilnim prevoznim sredstvima, kao što su kvadrocikli, specijalni teniski automobili, niske siluete, bagi, na kojima se po pravilu nalaze izuzetno opasne protivoklopne rakete, Kornet, Tov, Hot, Javelin i sl. Ukoliko ovako uvežbane grupe ostanu neotkrivene i potom uništene, one mogu za tili čas da naprave ogromnu, nepopravljivu štetu. Rešenje za ovu pretnju sasvim sigurno mogu biti automatski topovi 2A38M koji zaista imaju zastrašujući potencijal.
zahvaljujući potencijalu svoje granate koji ima kalibar od čitavih 30 mm. Isto tako nešto imala je naša Praga, inače vrlo eksploatisano oruđe u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije, kocenio najvišom ocenom. Posebno se ističe njihova fantastična gustina vatre, koja dovoljna da u jednom rafalu saseče ceo jedan vod neprijateljskih vojnika. Pritom, za ovu municiju većina prirodnih i veštačkih prepreka ne predstavlja neki veliki problem. Šuma, stambeni objekti, lako oklopljena borbena tehnika i slično.